Turistička organizacija Herceg Novi odlučila je da nakon nekoliko godina pauze ove organizuje doček nove godine. Uz hitove Bijelog dugmeta i orkestra za svadbe i sahrane Gorana Bregovića, preko 2,5 sata veselit će se novljani i turisti dok budu ispraćali staru godinu. To je rezultat, da kažem, nekih reakcija šire javnosti od prošle godine kada smo umjesto dočeka nove godine, da tako kažem, neki socijalni program odradili. Međutim, nije to baš naišlo na preveliko odobravanje šire javnosti, možda i s pravom, jer tu se, da kažem, pojavilo mišljenje koje je dominiralo da bi Herceg-Novi kao turistički grad morao da ima doček novogodišnji. Onda smo se mi rukovodili time, pokušali da nađemo što, da kažem, atraktivnijeg izvođača i mislim da Goran Bregović, neko ko ima izuzetnu težinu, koji je široj javnosti poznat, koji nastupa u svjetskim metropolama. Kompletan program biće poznat do početka juna. Mićunović smatra da je ovo dobar početak mijenjanja prethodne prakse. I opština Herceg-Novi za 1. januar angažovati, ja se nadam već u sljedećih 10-15 dana da bi moglo biti poznato ko će biti izvođač i 1. januara. Imaćemo i 30. decembra program za djecu, tako da bi se, ja se nadam, za 15 dana mogu kompletirati komplet čitav taj novogodišnji program i izaći i prema privredi i prema agencijama sa tom nekom ponudom novogodišnjom, trodnevnom, koja bi, kako već vas stvari stoje na vrijeme, objavljena, sigurno mogla dati odlične rezultate kad je u pitanju popunjenost. Doček u novogodišnjoj noći u iznosu od 100.000 eura finansirat će turistička organizacija, dok će izvođača koji nastupi 1. januara odabrati i finansirati opština Herceg-Novi.